Put od Stare Pazove do centra Vojke od danas je zbog radova zatvoren za saobraćaj. Prema informacijama koje smo dobili od izvođača radova, rekonstrukcija je planirana da se završi u narednih 20 dana. U ovom momentu zatvorena je trasa između nadvožnjaka i centra Vojke, ali će se uskoro radovi proširiti i na deonicu od restorana Putnik do nadvožnjaka. Za vreme radova mole se vozači da koriste alternativni pravac od bazena u Novoj Pazovi do centra Vojke. Radovi na ovoj deonici su počeli krajem marta i deo su velike rekonstrukcije putne mreže Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci. Nakon završetka puta za Vojku, radovi se premeštaju na deonicu od autoputa E75 do bazena u Novoj Pazovi. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem saopštilo je da će putnike koji putuju za Vojku primati na autobuskom stajalištu Dunav i preko Nove Pazove pored bazena prevoziti do centra Vojke. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je u ovoj godini, a koliko je opština razvijena dokazuje činjenica da je u projekat rekonstrukcije lokalnih puteva uloženo čak 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Investicijom od gotovo milijardu dinara i rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna mreža koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja.